Iz mreže za afirmaciju nevladinog sektora ocijenjeno je da nacrt koncesionog ugovora za izgradnju hidroelektrana na Morači obiluje nejasnoćama i ne daje odgovore na pitanja o isplativosti kompletnog posla i motiva vlade da učestvuje u njemu. A iz foruma 2010 pozvali su vladu da produži javnu raspravu o koncesionom aktu za izgradnju hidroelektrana. Oni su pozvali vladu i da objavi ekonomsko-finansijsku studiju Poirija koja obrađuje Visoko Andrijevo, dopunsku analizu koja je uradila Međunarodna finansijska korporacija za niže Andrijevo, kao i analizu opcija javno-privatnog partnerstva koju je na bazi tih tehničkih rješenja radio JFC.